Nemački general Erich Vad upozorio je Ukrajinu da ne podcenjuje moć ruskih oružanih snaga. Erich Vad, penzionisani brigadni general nemačke vojske i savjetnik bivšeg nemačkog lidera Angele Merkel, upozorio je Ukrajinu da ne podcenjuje moć ruskih oružanih snaga. Ekspert je takvu izjavu dao u svjetlo specijalne vojne operacije demilitarizacije i denacifikacije Ukrajine. Rusi su prejaki, oni imaju nadmoć na zemlji i u vazduhu, kaže general. On je također izrazio uvjerenje da zvanični Kijev neće moći da vrati Donbas vojnim putem. Rusija, primetio je Vad, određuje razvoj događaja na istoku Ukrajine. Rusija je 24. februara pokrenula specijalnu vojnu operaciju u Ukrajini.